Više od 90% obrađenih zahteva u Pirotskoj kancelariji Regionalne razvojne agencije Jugu poslednja 2,5 meseca bili su za subvencije ženskom preduzetništvu kroz program Ministarstva privrede. Za prijavljivanje nema ograničenja ni za godine poslovanja ni godine starosti preduzetnica, ako delatnosti kojima se bave izuzeta je samo trgovinska. Svi korisnici koji ispunjavaju uslove mogu da dobiju do 40% bespovratnih sredstava za nabavku mašina, opreme, dostavnih vozila za prevoz osnovnih proizvoda, za adaptaciju ili tekuće održavanje poslovnog, odnosno proizvodnog prostora, kao i za tekuće, odnosno operativne troškove, dok žene preduzetnice koje posluju duže od 5 godina i koje imaju najmanje 5 zaposlenih mogu da koriste sredstva i za kupovinu poslovnog, odnosno proizvodnog prostora. Može da se dobije do 40% bespovratnih sredstava, a preostalih 60% finansira se iz kredita kod Fonda za razvoj, dodaje Ćirićeva. Prijavljivanje do utroška novca predviđenog programom. Ove godine je budžet za program za žene preduzetnice definisan u iznosu od 600 miliona dinara i to je 6 puta više u odnosu na prethodnu godinu. Dakle, mogu da se prijave do kraja godine, odnosno dok se sredstva ne utroše. Poziv preduzetnicama, ali i drugim preduzetnicima da se prijave za sredstva kroz još 3 aktuelna poziva za mikro, male i srednje preduzeća, za mlade i početnike u poslovanju, razvojne projekte i nabavku opreme za mala preduzeća. Za 4 programa obezbeđene su 3,2 milijarde dinara bespovratnih sredstava. Informaciju, savjet i pomoć u prijavljivanju zainteresovanima pružaju u Kancelariji Regionalne razvojne agencije Jug na Omladinskom stadionu. Stručnjaci agencije stalno učestvuju i u izradi značajnih dokumenata lokalnih samouprava u različitim oblastima.